Sva tuga Novog Travnika danas je slila na groblje gdje se više hiljada ljudi, među kojima su prvenstveno članovi porodice, rodbina, komšije i prijatelji, oprostilo od Azre i Alme koji su izgubile život u tragičnoj nesreći vraćajući se kući sa treninga. Suze i tišina bi najbolje opisale emocije na posljednjem ispraćaju Novotravničanki, o kojima su mještani imali samo riječi hvale. Gubitak je nenadoknadiv za supruga i oca Mirnesa, sina i brata Eldara, te Azvine roditelje Smajla i Nadiru. Posljednja saobraćajna nesreća koja se desila u Novom Travniku potresla je cijelu Bosnu i Hercegovinu. Nermin Rustem Pašić te kobne noći u krvi je imao više od 3 promila alkohola. U takvom stanju izgubio je kontrolu nad vozilom i na trotoaru pokosio ženu i 4 maloljetne djece. Majka Azra Hajrić i njena 9-godišnja kćerka Alma život su izgubile na mjestu nesreće, dok se njen 4-godišnji sin trenutno bori za život. Uzroci za ovakve nesreće su brojni, ali kada je riječ o ovom slučaju, glavni uzrok je nesposobnost za vožnju, navode eksperti. Upotreba alkohola, opojnih sredstava, nedovoljne vještine, navike i nekultura u saobraćaju. Mi imamo nešto stotinjak kilometara autoputa u federaciji, imamo u Republici Srpskoj i ostalo, međutim mi ne znamo koje opasnosti donosi autoput. Saobraćajne nesreće sa fatalnim ishodima, kojima su uzroci uglavnom neprilagođena brzina ili vožnja u alkoholisanom stanju, odavno su ozbiljan problem. Sa ovim kategorijama nema kompromisa. Dakle, nema kompromisa sa trkačima, nema kompromisa s ljudima sklonim alkoholu, opojnim drogama i sl. A čak šta više, ne treba ni skupljati neke kaznene poene, 9, 11, ne znam koliko u ostalim državama i ostalo da bi oduzeta dozvola bila. Drastično, odmah posle ovakvih slučajeva treba trajno oduzimati vozačku dozvolu. Počinioci ovakvih dijela evidentno je da su povratnici, odnosno odranije poznati policijskim i pravosudnim organima. Sve je to posljedica sistema koji je uspostavljen mnogo ranije, smatra aktivista Bojan Zec Filipović. Zato vi imate jednu tišinu u društvu, iako svi duboko znamo da je to strašno i da ne možemo, ali se niko ne usuđuje da se suprotstavi tome zato što udarate na one zabake koji imaju moć, koji su stvari silnici i kabadahije, bez obzira da li su povratnici u djela ili su sjede u parlamentarnim klupama, potpuno je nevažno. Dakle, ljudi imaju ozbiljan osjećaj da ovdje nema pravde. Da bi se smanjio broj ovakvih nesreća, struka napominje da je potrebno imati lepezu otvorenog i poluotvorenog zatvora, klasičnog i strogog zatvora, te da slučajeve teških saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom treba kvalifikovati kao ubistvo. Dok ne dođe do nekih ozbiljnih izmjena i dopuna zakona o bezbjednosti saobraćaja, ove nesreće sa tragičnim ishodom postaće samo još jedan statistički podatak.